Svaka sveta tajna, svaka
Služba, svaka molitva, svako činodejstvo ne prolazi bez krsta. I na svetoj liturgiji, kada sveštenik blagoslovi predložene darove, hleb i vino, oni i zakrsta na kraju, nakon časnog krsta, i onda telo, hleb postaje telo Gospodnje i vino, krv Gospodnje. Dakle, u krstu je naše spasenje. I bez krsta, draga braće i sestre, nemoguće je ući u život večni. To Gospod mi kaže, ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. Drugim rečima, ko hoće da se spase, da uđe u raj, mora da nosi krst svoj. A da bi nosio krst svoj, smireno i blagodarno, čovjek mora da veruje u Gospoda Isusa Hrista. Kada je Gospod poslao sve učenike da propovede evanđelje, on mi je rekao, idite i propovedajte svim narodima. Ko poveruje i krsti se, spašće se. Ko ne poveruje, osudit će se. Evo dakle, bez krsta, bez krštenja, nemoguće ući u život večni. No, samo krštenje nije dovoljno za naše spasenje. Potrebno je da živimo u znaku krsta, tj. Da nosimo svoj krst. To Gospod hoće da kaže. Dakle, onaj ko veruje Gospoda Isusa Hrista, mora i sam da nosi svoj krst, a on je mnogo, mnogo manji od krsta Gospodnje. I ne možemo da nosimo krst Gospodnji, njega je samo Gospod mogao da nosi. Naš krst je samo jedan mali iver velikog krsta Gospodnje, ali taj mali iver potrebno je smireno i blagodarno nositi, blagodariti Bogu na svemu, vršiti volju Božju u svemu koliko je to u našoj moći. Ako to činimo, onda pokazujemo da smo zaista sledbenici Hristovi, braća Hristova i da ćemo ući u raj. Ali ako odbacujemo svoj krst i ropćemo na Boga, kažemo zašto se mučim u ovom životu, da li ovaj život meni dan za muku i zaboravlja žrtvu Gospodnju, ljubav Gospodnju na krstu, pokazano. Taj onda zaista pokazuje da nije dosta ljubavi Gospodnje, da ne može da uđe u raj jer ne nosi smireno krst svoj. Krst je dakle pečat izabranosti i svakoga naroda i svakoga pojedinca, svake ličnosti. Ko čovjek ne nosi krst svoj, ima taj pečat spasenja, zaista ne može ni da uđe u raj. Zbog toga, draga braće i sestre, molimo Gospoda Isusa Hrista da nam da snage da nosimo krst svoj, a on je i u bolesti, i u siromaštvu, i u uvredama, u svakoj nevolji, a naročito u klevetu. Jer klevetu je najteže nositi. Može čovjek uz Božju pomoć da nosi i bolest i siromaštvo i svaku drugu nevolju, ali klevetu teško čovjek nosi, teško je boriti se protiv klevete i nositi krst klevete, a to pokazuje žitije svetog Jova, kao napaćenja mnogo stradano. On je kao dijamant podneo sva iskušenja, i gubitak materijalnog bogatstva, i gubitak dece i svoju bolest. Ostane u nebu. Nije ropto na Boga, nije se duhovno usmećivao. Ali kada su ga prijatelji oklevetali, da mu strada zbog reka, zbog strastva, poraka svojih, onda se on duhovno smutio. Znači, ono što nije mogla bolesti, najveći gubici u životu, učinila je kleveta. Duhovno se smutio, zbog toga onaj ko može smireno i blagodarno nosi klevetu, taj pokazuje veličinu svoje duše i snagu svoje duše. Eto, i mi u naše vreme nosimo veliku klevetu, nazivamo nas raskolnicima, otpadnicima, izdajnicima. I to je zaista veliki krst. Lakše bi bilo čoveku, kada bi mu neko šamar opalio, lakše bi podnao, ali takve klevete teško se nose, ali opet velika je nagrada od Gospoda za takve klevete. Samo da do kraja ne držimo, do kraja ponesemo svoj krst. A vreme je veoma složeno, veoma teško. Mali broj ljudi prepoznaje pravi put. Put Krista Hristova. Vidimo, mnogi idu u široki pute, putem uživanja i prilagođavanja ovome svijetu. Neka bi nas Gospod čuo u to široko puto i dao snage na kraju osim krv svoj. Kraju uđemo u radost Gospoda svoga. Amin. Božem. Gospod sve, što vas slovo. Thank you.